Međunarodni muzički festival i ljetna škola Music and More Summer Fest održat će se u periodu od 1. do 14. augusta na više lokacija u Trebinju i ove godine brojni Trebinjci i turisti imaće priliku da uživaju u vrhunskoj umjetnosti. Ove godine opet nam dolazi puno zemalja, u stvari već su svi stigli, Azija, Amerika, Evropa, Italija, Francuska, Nemačka, Austrija, Rumunija, Tajland, Japan, Koreja, Kina, razne države iz Sjedinjenih američkih država, tu je Kalifornija, New York, Michigan i tako dalje. Pijanisti, gudači, dirigent nam je Francuz, ponovo kao prošle godine, maestro Pascal Vero, koji za sebe ima veliku karijeru, naročito tih 80-ih kad je napravio svetski bum, da kažem, kad je bio asistent poznatog Seiji Ozave i Bostonskog simfonijskog orkestra, posle čega je bio šef dirigent i u Montrealu s simfonijskim orkestrom Quebec i sad je gostujući šef dirigent Sendai orkestra u Japanu. Zatim tu je violiniskinja Giulietta Mihai, čuvena rumunska violiniskinja koja je već godinama u Sjedinjenim državama, Dan Wenjiang, koji je isto čuveni pedagog, ona nam uvek donosi izuzetne studente iz Kine i iz Arizone, ona je profesor na univerzitetu. Naravno, moram da spomenem kompozitora Jonela Petroja, koji pravi puno tih aranžmana za orkestar, pošto smo gudači, gudački orkestar, znači neka simfonijska dela moraju da se transkribuju za gudače i ove godine imamo divnu jednu mladu, da kažem divu, koloraturni sopran Ksenija Kumento. Njeno ime isto govori da je pola-pola, po majci je Beograđanka, po tati Filipinka, rođena u Njujorku, a živi u Nemačkoj i peva u operi, član je solistkinja opere u Nemačkoj. I tako da nam ona donosi novi jedan dah ove godine, nismo imali pevače do sada. Muzička škola je jedan od glavnih partnera iz razloga što festivala ne bi bilo da nemamo uslove u muzičkoj školi da obezbijedimo rad muzičara i studenata i profesora koji su učesnici ovog programa. Posebno mi je zadovoljstvo što naši profesori škole i učenici ovih godina učestvuju u festivali, zavisno od programa i njihovih mogućnosti. Oni su dio festivala, što je vrlo važno za njihovo iskustvo. Ovaj festival je velika posjeta publike iz regiona. Zaista se trudimo da naš grad bude otvoren za sve ljubitelje, naravno, muzike, klasične muzike u ovom slučaju, ali rade se i izleti u regionu, dakle, mi obezbedimo kontakte i festival promoviše sam festival, ali promoviše grad Trebinje u regionu, tako da već smo bili u Mostaru, prošle godine smo bili u Herceg Novom, koji je grad pobratim, ove godine idemo u Kotor, dakle vrlo je specifično da se koncerti klasične muzike izvode na otvorenom. Grad Trebinje ima sreću da imamo takav ambijent,